Burno je danas bilo u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu bila je informacija o napadu na policijsku stanicu u Zvorniku i hapšenja na prostoru Republike Srpske u okviru akcije Ruben. Uvodna izlaganja podnijeli su državni ministar sigurnosti Dragan Mektić i ministrica za ljudska prava i izbjeglice Semiha Borovac. Predstavljajući izvještaj vijeća ministara, Mektić je rekao da je tužiteljstvo BiH napad u Zvorniku okarakterisalo kao teroristički. Mektić se založio za potpuno rasvjetljavanje ovog krivičnog djela, odnosno da se otkrije kako je pripremano dogovarano, da li postoje organizatori, postrekači, lica koja su vrbovala, te da li postoji neko ko je to finansirao. Najvažnija je stvar, po mojoj ocjeni, da priznamo da imamo problem terorizma u Bosni i Hercegovini. I onda ako to priznamo, ja sam ubijeđen onda i da ćemo naći odgovarajuće mjere. Mi intenzivno radimo u okviru ministarstva na jednom dokumentu koji će trebati da ponudi, da kažem tako, odgovor na pitanje kako se suprotstavlja terorizmu. O upadu Nedina Ibrića u policijsku stanicu u Zvorniku, u kojoj je jedan policajac ubijen, dvojica ranjena, nakon čega je u razmjeni vatre Ibrić ubijen, vodila se oštra rasprava. Protiv terorizma se prije svega u ovoj zemlji i nosioci borbe protiv terorizma moraju biti Bošnjaci, odnosno bošnjački političari. I niko to ne izjednačava ni sa Bošnjacima, ni sa islamom, što se ovdje pokušalo podmetnuti. Logično bi bilo da je parlament jednim zaključkom dao nepodijeljenu podršku agencijama koje se bore protiv terorizma u Bosni i Hercegovini, da nastave borbu i da one dostave informaciju kada taj proces dovede do kraja. Bojim se da je ovo lagano politikanstvo i prošli put sam rekao da, nažalost, institucije Bosne i Hercegovine, najviše institucije, postaju kolijevka za njegovanje terorizma. Poslanik Sadik Ahmetović rekao je da je još nakon terorističkog akta u Bugojnu kao tadašnji ministar sigurnosti predložio niz mjera među kojima izmjene i dopune zakona o finansiranju terorizma i terorističkih aktivnosti. Međutim, kazao je, nije bilo podrške iz RS-a i SNSD-a. Žao mi je što država Bosne i Hercegovina, obzirom da se Zvornik nalazi u Bosni i Hercegovini, nije bila prisutna u Zvorniku. Rekao sam da je predsjedavajući vijeća ministara morao doći zajedno sa ministrom sigurnosti i poslati jasnu poruku da želimo mir svi u našoj zemlji. To bi bio najveći doprinos stabilizacije tada u Zvorniku. Govoreći o akciji Ruben koja je provedena u povratničkim mjestima nakon napada u Zvorniku, ministrica Semiha Borovac rekla je kako od nadležnih institucija Republike Srpske nisu dobijene detaljne informacije o uticaju hapšenja na povratničku populaciju. Da li je bilo prekoračenja, treba neko drugi da utvrdi, ali ono što je rečeno na terenu, bilo je prekoračenja i potvrdile su se izjave i načelnika općine i povratnika da su preživjeli strah, da su pitani nešto što nije bilo u skladu sa temom hapšenja i tako dalje. Znači, vrlo je bitno sada da se ovaj proces uključi i obdusmen kako smo to predložili. Mnogo je zaključaka predloženo tokom rasprave. O zaključcima će se poslanici izjasniti na kraju sjednice, a mogli bi se naći na dnevnom redu naredno zasjedanja ovog doma.